Projekat Devojčice programerke sprovodi organizacija IRIDA iz Novog Sada u saradnji sa Dečijim inovacionim centrom i uz podršku škole Sremski front iz Šida. U pitanju su besplatne radionice programiranja i robotike koje će se održavati svake subote od 10 do 12 časova tokom oktobra i novembra. Radionice su ujedno i priprema za takmičenje Vukobratovićevi dani robotike koje će biti održano sredinom decembra u Beogradu. Poziv za radionice otvoren je za sve devojčice, znači devojčice iz cele Šidske opštine, uzrasta od 7 do 14 godina, a prijava se vrši jednostavno preko kratkog online formulara i prijave su otvorene do 1. oktobra.